Hvala. Poštovana skupštino, gospodine ministre, svaka rasprava o budžetu bi trebalo prevashodno da odgovori kakav ekonomski dokument je predložen za 2011. godinu i da li će odgovoriti na privredne izazove i kretanja koja se samo mogu pretpostaviti. Zato je iz ovako predloženog budžeta nemoguće zaključiti da li je on socijalni, razvojni ili kombinacija jednog i drugog, kako bi se posljedice negativnog trenda pada ekonomije zabilježene još u 2009. godini makar ublažile, ako se već ne mogu sanirati, što je već izvjesno. U obrazloženju budžeta naznačeno je da je strateški razvojni okvir opredijeljen procesom pridruživanja Crne Gore i euroatlantskim integracijama i da će upravo ovako snažno opredjeljenje omogućiti i usmjeriti razvojne procese. Nažalost, smatram da se uopštenim floskulama poput ove ne mogu dati jasni odgovori o mogućnostima crnogorske ekonomije i dugoročnim perspektivama njenog razvoja. Iako su u obrazloženju budžeta poseban akcenat stavlja na dokument Crna Gora u 21. vijeku u eri kompetitivnosti, koji bi trebao da omogući artikulaciju globalnih izazova vremena, stvara se utisak da postoje sve pretpostavke da budemo najrazvijenija zemlja u regionu, ali to nikako da se dogodi. Ukoliko bi sa ekonomskog aspekta analizirali prethodne godine, plašim se da bi osnovna poruka i u 2011. godini bila ko preživi, pričat će. Pretpostavke od kojih ste pošli u definisanju ekonomske politike nikako ne mogu biti ohrabrujuće, ali mogu biti upozoravajuće. Ako su parametri ostvareni rezultati u 2010. godini, sagledavanje ekonomske i financijske krize, interesovanje potencijalnih investitora, povjerenje stranih kreditora, sistemska podrška ravnomjernom regionalnom razvoju i decentralizaciji, onda smo u ozbiljnim problemima. U trenutku kad su preostali industrijski sistemi pred kolapsom, kad su strane investicije misaona imenica, bankarski sektor pod hipotekom sumnji, autoput bar Boljare promijenio naziv u Skadar na Bojani, turistička sezona i ponuda se svela na avgust pod uslovom da se ne naoblači, a socijalni program za obespravljene radnike se realizuje nakon 40 dana štrajka glađu i preuzimanja fabrika, teško da možemo biti zadovoljni projekcijama budućeg ekonomskog rasta. Iz svega navedenog više je nego jasno da ovaj budžet nije ni socijalni, a još manje razvojni, već je nastao na projekcijama gore-dolje nagađanja, kako se na jednoj od sjednica odbora izrazio i predstavnik vlade. Iako je nemoguće pobrojati sve budžetske stavke koje su zaslužile komentar, ipak ću preostalo vrijeme u svojoj diskusiji usmjeriti na ono čega nema u ovom budžetu ili je najblaže rečeno dubiozno. Elementare nepogode koje su prije desetak dana pogodile 11 crnogorskih opština ozbiljno su upozorenje crnogorskim institucijama i upravo smatram da je rasprava o budžetu prava prilika da se testira ozbiljnost i snaga države. Zato očekujem i pojašnjenje ministra Lukšića da li su planiranih 10 miliona evra za pomoć crnogorskim opštinama i jedini iznos koji će biti opredjeljen od strane države. Također, ostaje mi nejasno na osnovu čega je planiran ovaj iznos ako šteta još nije procijenjena i da li je taj iznos dovoljan i neophodan za infrastrukturne zahvate ako se ima u vidu da je u pojedinim opštinama kao što je Andrejevica infrastruktura gotovo uništena. Ja sam očekivao da ću čuti od gospodina Lukšića konkretan sanacioni plan za svako domaćinstvo u 11 crnogorskih opština. Posebno je situacija alarmantna u Donjoj Zeti gdje je ugroženo bilo 1300 domaćinstava i gdje je po zvaničnim izvještajima 5000 ljudi napustilo svoje domove. I kako smo reagovali? Šta ćemo sa porodicama koje se ne mogu vratiti u svoje kuće do juna mjeseca? Da li im je obezbijeđen kolektivni smještaj? Da li se planira bilo koja budžetska stavka i u budžetu države i u budžetima lokalne samouprave, konkretno mislim na Podgoricu, da se tim ljudima obezbijedi smještaj do juna mjeseca ako želimo da zaustavimo talas epidemije koji će sigurno zahvatiti Donju Zetu ako se ti ljudi tamo ne vrate. Odgovorno tvrdim u Skupštini Crne Gore da je šteta u Zeti sigurno preko 10 miliona, gospodine Lukšiću. To odgovorno tvrdim. Ako se juče krenulo u procjenu štete po Zeti
onda mi objasnite koliko će građani ZETE dobiti novca od ovih 10 miliona eura i kako evra i kako je moguće da ste vi već unaprijed opredilili 10 miliona evra, a mi još uvijek nismo procijenili štetu. Da li neko razmišlja o izgubljenoj dobiti od poljoprivrede, gospodo, u ovoj skupštini? Podsjetit ću da je subvencijama predviđeno 8 miliona evra za ovu godinu, odnosno za 2011. godinu, ali ću vas podsjetiti da su ta imanja u Donjoj Zeti potpuno neupotrebljiva, makar za ovu 2011. godinu, i ne znam ko će tim ljudima koji pretežno žive od poljoprivrede nadoknaditi tu izgubljenu dobit i omogućiti im da normalno egzistiraju. Ja sam čuo neke priče da ćemo se odreći pojedinih kapitalnih investicija i nisam za to. Podsjetit ću vas na slučaj da je vrtić u Golubovcima rebalansom sa 1.100.000 eura u 2010. godini, odnosno 2009. godini, određeno 500 evra. Da li će i ove godine kapitalne investicije vrtić u Golubovcima biti preusmjerene na drugu stranu samo zato da bi se realizovale neke kapitalne investicije i samo zato što neko u glavnom gradu i u vladi Crne Gore igra ping pong sa nesrećom građana ZETE? Juče na odboru za financije i budžet odbijen je amandman Klub odbornika Socijalističke narodne partije da se rebalans obezbidi milion evra na način što će se smanjiti prihodi javnih preduzeća kako bi se pomoglo ugroženim ljudima u Malesiji i u ZETI. Ja sam, gospodine ministre, računajući troškove reprezentacije za svaku budžetsku stavku u ovom budžetu, izračunao da potrošačke jedinice planiraju da pojedu i popiju u 2011. godini 914.606 evra. Ako onih 10 miliona podijelimo na 11 crnogorskih opština, otprilike će svaka crnogorska opština dobiti onoliko koliko neko može u budžetskim, koliko sve budžetske potrošačke jedinice pojedu za 2011. godinu. A to nisu troškovi reprezentacije, to je običan, narodski rečeno, krkanluk, i očekujem ovdje da se ti troškovi reprezentacije, telefonskih usluga, službenih putovanja smanje kako bismo pokazali elementarnu solidarnost, jer izgleda više ne možemo da pokažemo da se pomogne ne samo građanima ZETE, nego svim građanima ugroženim u Crnoj Gori. Mi smo najavili, naravno, najavili smo amandmansko djelovanje i očekujemo da će parlamentarna većina podržati amandman kluba poslanika Socijalističke narodne partije da se jasno preciziraju sredstva pod stavkom transferi pojedincima koja će se odnositi na domaćinstva, a ne na infrastrukturne zahvate i dijelove gradova u Crnoj Gori, nego želimo da pomognemo ljudima. Također očekujem, gospodine ministre, od vas komentar, pričali smo o finansiranju lokalne samouprave. Da li je pristojno u ovom momentu organizovati svečane dočeke nove godine po pojedinim crnogorskim opštinama, glamurozno ih najavljivati dok 5000 građana ZETE i veliki broj građana Nikšića i ostali područja u Andrijevici i Plavu, da ne nabrajam sada, neće imati da pripremi ni novogodišnju trpezu dok pojedine crnogorske opštine koje su milionski zadužene organizuju dočeke nove godine u momentu kad se Crna Gora nalazi pred vanrednim stanjem, a bili smo u vanrednom stanju tih 3-4 dana, bez obzira priznao to neko ili ne. Očekujem posebno u toj priči da ćete testirati fiskalne kapacitete lokalnih samouprava, odgovor, i da ćete naložiti toj opštini ili tim opštinama koje planiraju glamurozne dočeke da smanje doživljaj makar u 2011. godini zbog svega što se desilo u 11 crnogorskih opština. I naravno, ostajem vam dužan i u ime koleginice Peković, vi ste juče, gospodine ministre, neoprostivo uvrijedili 12.000 prosvetnih radnika, malte ne rekavši dobre su im plate koliko rade, a danas ste rekli da su rezultati naše djece na testiranjima i na školovanjima takvi zato što su nam takvi i prosvetni radnici. E, nisu prosvetni radnici krivi što se njihov položaj urušava posljednjih 20 godina, ja to odlično znam, jer potičem iz porodice prosvetnih radnika, a ako bismo po rezultatima gledali koliko ko prima novca, rezultati vlade su takvi da vi u narednih 10 godina niko iz vlade ne bi trebao da primi jedan jedini cent, a ne da se ovdje licitira sa sposobnošću prosvetnih radnika. Provjerite vi prosvetni sistem na čelu sa ministrom prosvete, kojeg prvo treba da ispitate da li zna 7 padeža, a ne da on rešava statuse 12.000 prosvetnih radnika. Zahvaljujem.